Prije nepuna 4 mjeseca dijaspora Sadaki iz Austrije pokrenula je humanitarnu akciju za samohranu majku Adnanu Atlić Poturović i njene 4 djevojčice koje smo tada u mjesecu martu posjetili i snimili reportažu. Sjećate se djevojčica koje su na putu od kuće do škole prolazile kroz mnoge neprilike? Danas, nakon nepuna 4 mjeseca, dijaspora Sadake, uz Allahovu pomoć i pomoć svih vas, dobrih ljudi koji su svojim donacijama pomogli da se Adnani i njenim djevojčicama kupi kuća nedaleko. Par kilometara od općine Donji Vakuf kupljena je kuća sestre Adnani i njenim čerkicama. Ovom svečanom trenutku useljenja, a ujedno i bajramskom ručku, prisustvovali su načelnik općine Donji Vakuf, Huso Sušić, glavni imam Međlisa islamske zajednice Donji Vakuf, Esad Slipac, te imam džemata Novo Naselje, Prusac, Ismail Efendija Elkaz. رحمة الله وبركاته على صاحب الحسن وعلى الكريم اللهم زد اللهم زد اللهم زد لا تنقض حرمة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين cijenjeni i poštovani prijatelji, dragi naši domaćini, evo mi smo proučili dovu za jemek ovaj danas što smo ovdje imali, 3. dan Bajrama. Lijep je povod koji smo se sastali danas ovdje. Ja upućujem dovu gospodaru svjetova da nadoknadi svakim hajrom onima koji su bili sebeb, jel i ovom jemeku i ovom je skupu, da im dragi Allah Đelešanu nadoknadi, i upućujemo dove gospodaru svjetova da ovo hajr djelo koje ste učinili bude kabul, da bude primljeno kod uzvišenog gospodara, ovdje inšallah. Dakle, da vam se upiše u dobro djelo i da vam uzvišeni Allah Đelešanu to u džennetu svakim hajrom, dakle, džennetskim ljepotama nadoknadi. Živ i zdrav bio i ko je ovo priredio, ko je kupio, ko je i pojeo, jel je onaj, i ko je pripremio. Hvala vam, da vam dragi Allah Đelešanu nadoknadi svakim hajrom. Živ i zdrav bio. Hvala vam. Bismillah, assalamu alaikum. Evo mi ispred dijaspora Sadake, danas smo ovdje u... ajmo reći između Donjeg Vakufa i Prusca. Kupili smo Adnani Poturović i njenim djevojčicama kuću. Sad se nalazimo sa glavnim imamom Donjeg Vakufa. Pa evo, ja ću njemu dati riječ da on malo koju riječ progovori. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmain. Zaista mi je drago, čini mi i čast i zadovoljstvo što smo danas ovim povodom ovdje u ovome džematu Novo Naselje Rika, ovdje evo blizu šehijske džamije u našem Prusu. Dakle, ovo je lijep gest, lijep primjer, pozitivan primjer pomoći. Vema tef alumin hajrin fa inna Allahe bihi alim. Koje god djelo učinite, zasigurno znajte da uzvišeni Allah Đelešanu za to zna. Ili, kad kaže gospodar, femen ja'mel mithkale zerretin hajren jere, femen ja'mel mithkale zerretin šarren jere. Što znači, ako učinite dobro i koliko je zerra, trun, ono što je nevidljivo za ljudsko oko, to ćete vidjeti, ili ako učinite loše, koliko je trun, to ćete isto tako vidjeti. Mi treba da ističemo ove pozitivne primjere. Evo ovo što ste vi učinili danas ovdje, ja
upućujem dove gospodaru svjetova da vam upiše u hajr djelo, da vam nadoknadi kako vama, tako vašim najdražim, tako vašim najmilim. Puno je ovakvih slučajeva, nažalost, u našoj državi Bosni i Hercegovini koje trebamo pomoći. Nadamo se da ćete nastaviti ovaj gest humani, lijepi, dakle najpozitivniji primjer koji imamo jeste, evo sagrađena je kuća našem rahmetli Amelu, to jest njegovoj poroci, njegovoj hanumi, i ovo je djelo vrijedno pažnje, vrijedno poštovanja. Hvala vam, živi, zdravi bili, Allah vam dao svaki hajri, svako dobro. Hvala najviše našim donatorima. Oni su, da svima onima vidi, koji su učinili koliko je zarada trun, da im Allah dželešanuhu nadoknadi ako Bog da, inšallah. Allah vam dao svako dobro, ja sam ponosan na vas. Nastavljamo saradnju ako Bog da i dalje. Nalazimo se opet na istom mjestu, pored kuće kupljene za Adnanu i njene djevojčice. Ja sam Neđada Isaković, naravno znate, dijaspora Sadake, pa evo ja ću sad dati riječ načelniku, nek nam nešto malo kaže o se. Pa evo ja koristim priliku da vas sve skupa poselamim, da vam zaista iskreno zahvalim na ovoj vrijednoj donaciji za ovu ženu sa ovi četvero malodobne djece, što ste učinili, što ste im riješili jedan veliki problem, naravno riješili ste i pomogli općinu na taj način. Ja koristim priliku da zahvalim svim tamo u udruženju na FAKE i nadam se da će ovakvih projekata u budućnosti biti još. Nažalost, ovakvih slučajeva uvijek ima, a se iskreno da će i naravno biti puno manje, naravno kako država zaživljava, ali evo, u svakom slučaju uvijek ima neko kome je potrebna pomoć i u to ime ja sam stojim na raspolaganju i želim vam zaista zahvaliti i kazati vam da sam vam na raspolaganju evo u narednom periodu. Hvala vam puno. Naravno, ovo je spas i za opštinu i za sve vas. Ja ću se ovom prilikom zahvaliti našim donatorima širom svijeta, jer su svi učestvovali ovdje i u roku. Ja mislim, najkraćem roku smo skupili ova, jer to bilo neka 3 mjeseca sredstva i kupili ovu kuću. Pomogli smo i vama, kako rekao ste, opštini, naravno. I gest vrijedan pažnje, zbog toga ističemo ga i želimo zaista da još jednom zahvalimo i donatorima i naravno da nije vas bilo i udruženja i donatori bi bili na drugom mjestu. Ali evo, zahvaljujući vašom korektnom radu, nadam se da smo riješili jedan, napravili, učinili jedan dobar gest i riješili problem familiji Puturović. Da, mi smo obećali da ćemo kupiti kuću blizu džamije, blizu škole, evo to smo sve ispoštovali, evo džamija nam je tu, čuje se ezan upravo za podne namaz, pa eto sve, uglavnom sve ispoštovano onako kako smo na početku rekli. Hvala vam lijepo još jednom i meni je zaista zadovoljstvo sam danas ovdje da pristajemo u činu. Hvala vam. Sadake danas predaje porodici Poturović definitivno Adnani kuću i malim ovim djevojčicama slatkim. Ja ću sad Adnani predati papire o kupovni kuće, ugovor, predugovor, elektrodistribucije, sve. Tako da a riječ ću dati našem uvaženom predsjedniku da se on obrati ispred dijaspore Sadake da kaže par riječi. Ja sam svoje završila. Esalamu alejk. Adnana, ovo je duša. Bismillah. Evo, kao što ste čuli, mi danas završavamo akciju kupovine kuće familiji Poturović samohranoj majci Adnani sa 4 maloljetne curice. Ono što nas raduje da je ova akcija privedena kraju mjesecu Ramazanu, imajući u vidu da je to odabrani mjesec kod Allaha dželešanuhu, i mi se nadamo velikim nagradama. Dakle, mi koji vodimo udruženje, naši aktivisti, naši donatori, partneri, naši članovi, nadamo se velikoj Allahovoj nagradi. Ja bih ovdje spomenuo i zahvalio svima Allaha dželešanuhu, našoj braći koja nas pomažu u svim akcijama, ne u svim, ali većini naših akcija, braći iz Švedske. Zahvaljujem se svima onim koji su na bilo koji način učestvovali da se ova akcija privede kraju, dakle svim sebebima akcija, da nas sve Allah dželešanuhu nagradi nagradom koji je propisao za one koji pomažu jetime. Ono što nas motiviše je jedan od hadisa našeg voljenog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem,
da onaj koji pomaže jetime, da će biti sa Allahovim poslanikom u džennetu. Mi se nadamo da ćemo biti sa našim voljenim poslanikom i da Allah Đelešanu spusti bereket na kraju krajeva ovoj familiji, ovoj kući, da se ovdje Allah Đelešanu spominje do sudnjeg dana i veliča poslanik onako kako nam je ostavljeno. Amin, lahi arabi. Ovdje ja bih još dodala samo žene Donjeg Vakufa ispred islamske zajednice, jer su i one učestvovale danas, nisu mogle ni jedna nažalost prisustvovati, tako da evo, ja se ovom prilikom i njima zahvaljujem jer su dale svoj doprinos. Ja se zahvaljujem svim donatorima koji su pomogli i učestvovali u ovakvom nečemu velikom i radosnom današnjem danu, što je se drago, ne znam više gdje reći o dragosti, to je nama nešto ovdje je bio, veliko i drago. Bio pripremljen bajramski ručak, Adnan nas je evo, ugostila za treći dan bajrama bajramskim ručkom. Na kraju kraja bilo je prelijepo, evo danas završavamo akciju, definitivno tako. Ovdje mi je blizu džamija i škola, zovem se Lejla Puturović i zahvaljujem se svim donatorima koji su mi kupili kuću ovdje. Zahvaljujem se donatorima koji su nam ovdje kupili kuću. Tu je to lijepo? Jest. Zadovoljna, sretna? Jesam. Da i Allah nagradi. Assalamu alaikum, ja se zovem Saudina Puturović, da Allah nagradi sve donatore koji su nam pomogli da kupimo ovdje kuću. Amin, lahjare, mašala, Saudina je najbolja. Hoćeš nam i ti reći, assalamu alaikum. Neće, dobro, hajde. Neće, Saudina, Naima nam je stidna, ona je i mala, tako da evo. Ja mislim da bilo to dovoljno od porodice Puturović i nas ispred dijaspora sadake. Malo manjte našim donatorima da je Allah dragi nagradi dženetom svi koji su učestvovali u ovoj prilici. Evo, toliko od nas. Bismillahirrahmanirrahim. Ja sam Ismail Efendija, imam šehijske džamije u novom naselju Prusac. Veliko mi je zadovoljstvo što mogu biti dio ove pozitivne priče zbrinjavanju ovih naših jetima. Želio bih ovom prilikom da se zahvalim svim donatorima koji su učestvovali i pomogli realizaciji ovoga projekta. Želio bih da ih posjetim dvije stvari, jer ja sam sa 13 godina ostao kao jetim kada mi je baba rahmetli poginuo u ratu. I dvije stvari su jako bitne za jetima. Prva stvar, krov nad glavom, druga stvar, znanje. Hvala Allahu, uspjeli smo s ovom akcijom obezbijediti krov nad glavom našim jetimima, ali bih zamolio sve donatore da ustraju i budu tu pri pomoći ovoj djeci u traženju znanja. To jeste da im pomognu sa njihovim donacijama da završe kvalitetno školovanje kako bi ako Bog da bili uspješni u životu. A ja se obavezujem kao imam ovog džemata da im pomognem u islamskom obrazovanju preko Mekteba i preko drugog rada sa djecom. Još jednom iskoristio priliku da se svima zahvalim, posebno organizatorima čitave akcije, bez njih ne bi se ništa moglo napraviti. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ja se zovem Vahid Efendija Surić. Ovdje sam došao kod Ismaila Efendi Elkaza, on me je pozvao da pristijem ovom zaista jednom divnom humanitarnom gestu i ne bi puno da dodajem, Ismail je rekao dosta pozitivnih stvari, ja dijelim njegovo mišljenje, samo želim da kažem, da uputim dova Allahu Dželešanu da nagradi svakog onoga koji je bio sebeb ovog hajrli djela, da im Allah Dželešanu ako boda oteža na vagi dobre djela na sudnjim dan, da im poveća ako boda bereket i da uvijek budu od onih koji će davati u ime Allaha. Hvala vam najljepše, assalamu alaikum. Ekrem Polutan, predsjednik Dijaspora Sadake i volonteri Dijaspore Neđada i Vahid Isaković, zahvaljuju svima na pomoći ovoj samohranoj majici i njenim čerkama. Molimo Allaha da nagradi najboljom nagradom sve one koji su na bilo koji način učestvovali u ovoj humanitarnoj akciji.